Poštovani gledatelji, razgovaramo sa nezavisnim zastupnikom u Europskom parlamentu, gospodinom Mislavom Kolakušićem. Gospodin Kolakušić, ko dovodi zapravo HDZ na vlast u Republici Hrvatskoj? Građani često misle da birači HDZ-a dovode i da njih ima jednostavno previše, da oni imaju vojsku glasača i da glasači dovode HDZ na vlast. Međutim, to je potpuna zabluda, nije utemeljena niti u činjenicama, niti u ičemu. Glasača HDZ-a na svim izborima nikada nema više od 35%. 65% građana Republike Hrvatske koji izlaze na izbore daju glas oporbi. Tko onda zapravo, ako nisu to birači HDZ-a, tko dovodi HDZ do pobjede na svim izborima? Dovodi ih čelnici oporbenih stranaka. Jer razmrvljuju glasove ili dolazi do nekih malih mikrokoalicija koje 5-6% pretvaraju u 7-8 ili 15 u 18, što je nedovoljno. 65% građana Republike Hrvatske želi da HDZ nestane iz Hrvatske i da bude očišćen iz svih struktura vlasti. Strukture vlasti nisu samo premijer, ministri, pravosuđe i tako dalje. To su svi nadzorni odbori u svim trgovačkim društvima u vlasništvu Republike Hrvatske i u suvlasništvu. To znači HEP, HŽ, svugdje, svim tim firmama, to su poluge vlasti. Tu se troše milijarde eura, odnosno pljačkaju milijarde eura.